Svjedoci tužilaštva Ahmed Mutapčić i Smaragda Imamović govorili su danas o svim nepravilnostima i protivzakonitim radnjama koje su i oni sami počinili tokom provođenja postupka zapošljavanja Ismeta Keserovića na radno mjesto montera u Travniku. S obzirom na to da su oboje zaposleni u elektrodistribuciji Zenica, Mutapčić kao tehnički direktor, a Imamovićeva kao šef kadrovske službe, objasnili su da su sve radili po nalogu tadašnjeg direktora za distribuciju Eseda Džananovića, zbog čega im je tužilaštvo dodijelilo i imunitet. Smatram da je danas odbrana dovela u pitanje sam način dobivanja takvih imuniteta, a što je kasnije otvorilo pitanje kredibiliteta tih svjedoka da svjedoče u korist tužilaštva, odnosno protiv ljudi koji su u ovom predmetu optuženi. Iako su svjedoci sve vrijeme pokušavali objasniti da nisu mogli uticati niti promijeniti odluku i naredbu o zapošljavanju Ismeta Keserovića, iako nije imao nikakve reference, jer je naredba došla od Džananovića, odbrana je nastojala predstaviti njih kao odgovorne osobe za ovo krivično djelo. Imamovićeva je pojasnila da u nepotpunoj dokumentaciji Keserovića nije bilo potvrde o radnom iskustvu kao ni originalnih svjedočanstava, ali da je bila članska kartica SDA. Tako ispada, jer ako su dobili imunitet, znači da jesu krivi, ali samo upitno da li su mogli dobiti imunitet i odnosno na način kako su ga dobili, a ako ste pažljivo slušali, smatram da sam to doveo u sumnju. Današnje ročište je prekinuto jer je optuženom Mirsadu Kukiću, potpredsjedniku stranke Demokratske akcije, pozlilo, pa treći svjedok nije saslušan. Optužnica Zukića i Bibića tereti da su tokom 2016. godine organizovali grupu kojoj su se pridružili Nedžad i Senad Trako kao i Karadić, koji su pronalazili osobe spremne da daju novac za zaposlenje u podružnicama elektrodistribucije koja pripada Elektroprivredi BiH. Nakon toga su, koristeći svoj uticaj preko Eseda Džana, tadašnjeg direktora elektrodistribucije, realizovali nezakonita zapošljavanja.